Prethodnih dana u nekoliko gradova Srbije izmeren je 31 stepen, što je najveća ikad zabeležena temperatura u aprilu, dok je samo par dana pre toga bila upola manja. Tu nije kraj varijacijama, pošto se u narednim danima očekuje pad za više od 10 stepeni. Sve to pogodovalo je raznim bolestima i pojavi insekata, koji mogu značajno da umanje rod u šumadijskim voćnjacima. Biljke su u različitim fenofazama. Neke su precvetale i već je došlo do zametanja ploda, neke biljke su u periodu cvetanja, tako da moramo da vodimo računa i o samoj biljci. Šta to podrazumeva? Podrazumeva da biljka ima u sebi dovoljno hranjivih elemenata da može da obavi ovu fenofazu i zbog toga je potrebno onog momenta kada se završi cvetanje da uđemo u fazu precvetavanja raditi prihranu. Bilo da radimo foliarnu prihranu ili da radimo fertilacinu prihranu. Kako se u narednom periodu očekuju nestabilne vremenske prilike, neophodna je stalna saradnja voćara i stručnjaka, kao i primjena agrotehničkih mera.